Iako je trenutno na snazi period stagnacije broja oboljelih od COVID-19, stručnjaci upozoravaju na četvrti val, što kažu naši sugrađani. Skupština Zeničko-Dobojskog kantona planira izvršiti izmjene zakona o javnom redu i miru, kazne za prekršitelje epidemioloških mjera. U petak 25. juna na ljetnoj pozornici Doma kulture koncert pod nazivom Dočekajte ljeto s nama. Ulaznice po simboličnoj cijeni već su u prodaji, a moći će se kupiti i na dan koncerta. Jutros nešto iza 7 sati u centru grada dogodila se teža saobraćajna nesreća u kojoj su učestvovali motocikl i putničko vozilo. Gledate Reporter TVM. Dobroveče. Na maglijskom području i dalje je aktivan jedan slučaj zaraze koronavirusom, 830 osoba od početka pandemije. Jučer je testirano 60 osoba, svi uzorci su negativni. Međutim, opuštanja nema jer, kako najavljuju epidemiolozi, novi četvrti val koronavirusa očekuje nas na jesen. Brazilski, britanski, delta koronavirus, indijski soj. O tome slušamo gotovo svakodnevno uz preporuku da opuštanja nema. Kako maglajlije reaguju na ne baš optimistične najave za jesen? Toga me straha. A do sad u redu je. Niste imali koronu? Ne, nisam ni ja, ni supruga. Vjerovatno ste poštovali mjere. Pa jesam kod kuće, pretežno ne. Slabo izlazim, samo s poslom, evo, doručak, tako to i kući. Pošto je supruga bolesna, ali ipak se boji, jer on nije to mala stvar. Jeste se vakcinisali? Nisam. Planirate li? Pa planiram, ali zato što ja primam u Zenci terapije. Pa mi ljekar rekao da ja ne bi trebao. A ne znam, sad bit ću sa svojim ljekarom. Pa ako treba, ne. Žena je tri puta pravila, nije pozitivna. E sad šta će biti, ne znam. Nije me nikad strah bio. Jeste li imali koronu? Ne. Razmišljate li o vakcinaciji ili ste možda već vakcinisani? Neću ni vakcinisati. Ništa. Je li poštujete mjere? Evo. U zatvorenom, pretpostavljam, obavezno. Koliko ću je sam? Odmora. Jeste se vakcinisali? Nisam. Planirate li? Ne znam li ću. Pa nije. Preživila sam ova tri četvrti. Jeste li imali koronu? Nisam. Koliko znate? Razmišljate li o vakcinaciji? Pa, imam vremena nešto i razmišljati. A da li biste se vakcinisali ako bi vam se pružila prilika? Zašto da ne? Ja svakog, ja mislim strano. Što se tiče toga. Ipak, vidjeli smo za ova tri, ova vala, četvrti, pa bit će jači. Da se treba svi pripaziti. Jeste se vakcinisali? Jesam. Kakva su iskustva? Za sad sam dobro, vidjet ću kako je. Kako će dalje biti. Pa da vam prvo kažem, ja sam se uspio dva put vakcinisati. Bio sam optimista da neće biti tako. Međutim, imamo ponove probleme da za te stvari što će se desiti ponovno, ako bude. To svijet preporučuje medicina sad. Je li vam vakcina daje neku sigurnost? Sigurno. Evo vidite, ja imam i dalje u džepu. Iako sam dva puta, uspio sam vakcinu. Zahvaljujući našim doktorima, našem domu zdravlja i doktoru, našem direktoru, na laboru i tako. Jesu dobra iskustva sa vakcinacijom? Ma ne mogu biti bolje, jer dosta su svijeta bili pesimisti, oni kakva pesimisti. Nemoj, sad će ti si stariji čovjek, ti ovo. Da slušajte mene. Jer naše vakcine bivše, kad smo mi kao djeca bili, 5, 6, 7 godina, niko nas nije pitao koja je to vakcina. Već samo treba djetu dati. Vakcine i primite. I nikakvi nije bio problema. Sad ulazi. Sad ste izmislili da, ne znam ja da vam propunam.
Za petak 25. juni zakazana je 34. sjednica Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona. Predsjedavajući je predložio sljedeći dnevni red. Prijedlog zakona o izmjenama i dopuni zakona o unutrašnjim poslovima Zeničko-Dobojskog kantona po skraćenom postupku, prijedlog zakona o izmjeni i dopunama zakona o javnom redu i miru, prijedlog odluke o davanju saglasnosti na izmjene i dopune prostornog plana grada Visoko za period 2014-2034. godina. Prijedlog odluke o imenovanju predsjednika Nadzornog odbora Agencije za privatizaciju Zeničko-Dobojskog kantona, prijedlog odluke o izmjeni odluke o izboru stalnih radnih tijela 8. saziva Skupštine ZEDO kantona, prijedlog odluke o izmjeni odluke o potvrđivanju vlade Zeničko-Dobojskog kantona, analiza stanja socijalne zaštite u kantonu s posebnim osvrtom na uticaj pandemije koronavirusa na sistem socijalne zaštite. Potom izvještaj o poslovanju javne ustanove Kantonalna bolnica Zenica za 2019. Izvještaj o radu Nadzornog odbora za 2020. Izvještaj o radu Ureda za pritužbe javnosti za 2020. godinu. Izvještaj o stepenu realizacije strategije omladinske politike na području Zeničko-Dobojskog kantona za period 2018-2022. godina. Bend Albatros slavi 5 godina postojanja, a rođendanski parti, odnosno njihov prvi cjelovečernji koncert, najavljuju za petak 25. juni na ljetnoj pozornici Doma kulture od 20 sati pod nazivom Dočekajte ljeto s nama. Ulaznice po simboličnoj cijeni već su u prodaji, a moći će se kupiti i na sam dan koncerta. Ovo je samo dio repertoara koji članovi i članice benda Albatros pripremaju već nekoliko mjeseci, a rođendanski koncert bit će i svojevrsna retrospektiva onoga što su svirali i pjevali u proteklim godinama. Vrijedno su uvježbavali program, a ozbiljnost i predanost pohvalio i njihov nastavnik Enver Softić. Koncert je prvobitno trebao biti organizovan pred Novu godinu, zatim za Valentinovo, ali epidemiološke mjere nisu dozvoljavale veća okupljanja. Pored benda Albatros predstavit će se i polaznici škole gitare, a svi se nadaju lijepom vremenu. Dječica i ovi mali, mališani, djevojčice i samo jednog dječaka među tim malima. Ona su znati želji, jedva čekaju da se to desi, a Albatrosi su već jedna ozbiljnija priča. Oni će izvesti 18 pjesama u toj noći. Pravit ćemo, onaj program je takav da ide od onog kako su krenuli prije 5 godina, tad su predložili da se sviraju crni, da se svira Crni leptir od dio grupe, do evo sad na kraju sviraju Galiju, igra rocker, digni ruke, igra rock'n'roll, cijela Jugoslavija, znači to su već mnogo, mnogo zahtjevnije, ozbiljnije pjesme i mislim da će posmatrači, gledalci stvarno imati šta da čuju i da imaju jednu lijepu noć. Interesantan repertoar nas očekuje, ta djeca i čuju i saznaju, možda sami otkriju pjesme koje su slušali njihovi roditelji. Da, to je specifično i mene je to od prvog dana onaj oduševljavalo kod ove djece, da oni jednostavno vole, od svirali smo i dobra stara vremena, je, onaj, vole parni valja, vole onaj, plave stara, bijelo dugme, Tamar, ovu Tamaševičku, Galiju, Crvenu jabuku, oni to sve slušaju. Jer da ja ništa ne namećem, ni jednu pjesmu ja nisam nametio. To je njihova želja, onaj, i mislim zato da ima to rezultat i da oni to sa užitkom sviraju. Evo, trebate samo ovih dana vidjeti, svaki dan ono znaš, malo sam se i plašio, znaš, da im to neće biti. Previše, ali oni to sami proba i to sad hoće. Pošto je dugačak program, podijelili smo ga u dva dijela,
za probe, 9 i 9 pjesama. Sad rade kompletno i baš prave ono kako će im biti. Stojeći se svira, prave pokrete, prave scenu, prave fazone. Koreografije. Tako da stvarno me onaj, oduševljavaju tim pristupom. Ova mala djeca će, imaju već uzora u njima i već im skidaju njihove pjesme koje pjevaju, koje nikad nisu čuli. Djevojčica će iz 5. razda svirat na Divlje jagode, Krivo je more. Oni nikad to nisu prije čuli. To je sad, meni je to tako drago. Svima koji žele da se nakon dužeg vremena dobro zabave, Albatrosi su uputili pozivnicu. Vaše prisustvo je podrška ovim mladim i ambicioznim osobama. Kao prvo želim da pozovem sve Maglajlije, sve građane da nas podrže, jer ovo je naš prvi veći koncert koji ćemo držati. Treba podržati omladinu, neka dođu da uživaju u muzici, u pjesmama. Nek pjevaju s vama. Pjevaju, zabave se. Nadam se da će ovo biti jedan lijep događaj koji će ovaj Magla još više da proživi. Tarik, interesantan je repertoar. Nastavnik Softić je nešto već najavio, ali otkud osnovcima i srednjoškolcima interes za muziku koju su slušali njihovi roditelji? Što se tiče našeg repertoara, odmah da kažem, narodnjaka nema. Mi njegujemo stari, dobri rock'n'roll i možemo reći da sviramo i pjevamo muziku naših roditelja koji su oni slušali i ja vjerujem da ćemo mi tu muziku nastaviti svirati. Zašto je dobra ta muzika? Pa ne znam, mene privlači zato jer ja rock'n'roll volim, tu muziku ja volim, mene ta muzika privlači da je sviram i da je pjevam. Trebalo je prvo da bude koncert u decembru, 24. decembra. I onda je zbog korone nismo mogli, onda smo htjeli u februaru, 14. februara i opet nismo mogli, tako da smo na kraju odlučili u junu da bude koncert. I eto, produžio smo se i repertoar, sad imamo 18 pjesama i eto, nadam se da će biti lijepo. Jesi li ti uživao dok ste pripremali repertoar? Jesam, bilo je. Sad imamo svaki dan probe i lijepo, volim ćemo probe. Jesi li čuo te pjesme i ranije i prije nego što su došli na repertoar Albatrosa? Jesam, većinu pjesama sam čuo od, ono, predložio mi je otac i tako, slušao sam i neke sam čak i znao odsvirati. Inače, suorganizator koncerta je Opća biblioteka, a generalni pokrovitelj općina Maglaj. U cilju promocije tradicionalnih sportskih igara, ali i stvaranja boljeg životnog ambijenta za mještane ruralnih povratničkih sela Novošeherskog kraja, na terenima Sportsko-rekreacijskog centra Oaza Mira Galovac održane su 4. tradicionalne sportske igre. Organizovana su takmičenja u boćanju, bacanju kamena s ramena, potezanju užeta, potezanju klipa i skakanju u vrećama te u malom nogometu. Zbog epidemioloških mjera i ograničenog broja okupljanja ljudi na otvorenom, takmičenja su se organizovala u nekoliko popodnevnih termina. Pobjednici u potezanju konopa su poznati teškaši Blažan Slišković i Dragan Šajnović, pobjedivši Zorana Karimovića i Dragana Džambu. U potezanju klipa opet je najspretniji bio Dragan Šajnović. U bacanju kamena s ramena treće mjesto zauzeo je Nikica Ivešić, drugi Ivo Šajnović, a najdalji hitac imao je Blažan Slišković. Ništa manje interesantno nije bilo ni u konkurenciji djece gdje je nastupio veći broj ljubitelja starih tradicionalnih igara. U trčanju u vreći pobjedila je Iva Lončar ispred Luke Karimovića i Matea Lončara. Najmlađi učesnik takmičenja bio je 5-godišnji Niko Karimović. Šampioni u boćanju za 2021. su Nenad Topić i Ilija Tomić. Drugo mjesto su zauzeli Franjo Mrkonjić i Alojzija Jurišić, dok su treći bili Drago Kelavić i Josip Andrić. U okviru ovih igara održan je i malo nogometni turnir, na kojem je pobjedila ekipa Novog Šehera, savladavši u finalu ekipu iz Kopica. Zahvaljujući sponzorima, pobjednicima sportskih igara u Galovcu uručene su medalje, pehari i nagrade, a nakon takmičenja za sve učesnike organizovano je zajedničko druženje i večera. Kako je najavljeno iz udruženja Fojničani, uskoro slijedi uklanjanje mina koje se nalaze na ulazu u pećinu Megara.
S ciljem uspostave zaštićenog područja prirode Pećina Megara u Donjem Rakovcu, Udruženje građana Fojničan i Magla je uz pomoć partnera uspjelo osigurati izradu projekta, ali i sredstva za razminiranje ovog izuzetnog geološkog spomenika prirode. Iskreno zahvaljujemo pripadnicima BH Maka koji su izvršili sve potrebne pripreme po ubrzanoj proceduri te velikoj podršci misije OSCE-a u Bosni i Hercegovini i općini Maglaj. Uskoro slijedi razminiranje, a nakon toga i opsežno speleološko istraživanje u svrhu izrade stručnog obrazloženja za proglašenja zaštite prema međunarodnim standardima. Udruženje građana Fojničan i Maglaj sa svojim partnerima zagovara uspostavu novih zaštićenih područja prirode, Matinski Vis u općini Žepče i Pećine Megara u općini Maglaj, kao i osnivanje kantonalne javne ustanove za zaštićena prirodna područja u okviru projekta Misli o prirodi, koji implementira Centar za promociju civilnog društva pod pokroviteljstvom Švedske. Jutros nešto iza 7 sati u centru Maglaja, tačnije na raskrsnici Viteške ulice i Aleje Ljiljana, dogodila se teža saobraćajna nesreća u kojoj su učestvovali motocikl i putničko vozilo. Na licu mjesta ubrzo su bili pripadnici policijske stanice Maglaj. Povrijeđeni motociklista prevezen je u službu hitne medicinske pomoći dalje za kantonalnu bolnicu Zenica. Prema informacijama sa kojima raspolažemo, nije životno ugrožen. Uviđaj su obavili pripadnici policijske stanice Maglaj, a dok je trajao uviđaj, saobraćaj u ovom dijelu grada bio obustavljen. Uzroci saobraćajne nesreće znače se nakon okončanja svih istražnih radnji. Pored ove, u gradu se dogodila još jedna saobraćajna nesreća na jednom od parkinga, a učestvovala su dva putnička vozila na kojima je pričinjena materijalna šteta. Povrijeđenih nije bilo. Toliko za večeras u informativnoj emisiji. Hvala za pažnju. Želimo vam ugodan nastavak večeri. Čuvajte se vrućina, pijte dovoljno tečnosti. Sjajna ponuda tehnike u Bingu. Klima uređaj 12K, Telefunken 399, kombinovani frižider Samsung 799, LED TV 43 inča, Android Telefunken 578, električni romobil Xiaomi 699KM. Bingo, kralj dobrih cijena. Pretežno sunčano vrijeme bilo jutros u Bosni i Hercegovini, a temperatura zraka kretala se od 15 stepeni na Bjelašnici do 27 u Bihaću. Jutarnja u Maglaju iznosila je 21 stepen. Tokom dana sunčano i vruće, vjetar slab do umjerene jačine jugozapadnog pravca. Dnevna temperatura zraka uglavnom se kretala između 33 i 39 stepeni, u Maglaju je iznosila 36 stepeni. I sutra nas očekuje pretežno sunčano i vruće vrijeme, a najviša dnevna temperatura rašće i do 40. podioka. U jutarnjim satima ugodnije, tokom dana izuzetno sparno vrijeme. Moguće su meteoropatske reakcije poput glavobolje, nervoze, malaksalosti, tokom noći problemi sa snom. Preporučljivo je umanjiti boravak na otvorenom, provoditi mjere zaštite od sunca, laganije se odijevati i ne pretjerivati sa aktivnostima. Zbog radova na mostu na dionici autoputa A1 Sarajevo-Sjever-Podlugovi saobraća se dvosmjerno suprotnom trakom od zone radova. Usporeno zbog radova saobraća se i na putnim pravcima Doboj-Rudanka, Stolac-Hutovo, Posušje-Tomislav-Grad i Banovići-Živinice. Na graničnim prijelazima zadržavanja nisu duža od pola sata. Yeah.
sjajna ponuda tehnike u Bingu. Usivač Gorenje 169.90, mašina za veš Sharp 455 km, mobitel Samsung Galaxy A02 239, samostojeći ventilator Vest 29.90. Bingo, kralj dobrih cijena.